najavljeni podsticaji za proizvođače ruža. Održana sednica kolegijuma direktora javnih preduzeća. Ministar državne uprave i lokalne samouprave dr. Aleksandar Martinović posetio Vrnjačku banju. Obeležen dan fizičke aktivnosti. U četvrtak promenljivo oblačno, maksimalna temperatura 17 stepeni. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Trstenik, ja sam Gordana Knićanin. Predsjednica opštine Trstenik Milena Turk sa predstavnicima Kancelarije za poljoprivredu i udruženjem proizvođača ruža sa područja naše opštine prisustvovala je sastanku sa ministarkom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelenom Tanasković. Ovom prilikom razmatrani su detalji novog pravilnika i najavljeni podsticaji za proizvođače ruža. U kabinetu predsjednice opštine Trstenik održana redovna sednica kolegijuma direktora javnih preduzeća u našem gradu. U radu sastanka sa direktorima javnih preduzeća u našem gradu učestvovali su predsjednica opštine Milena Turk, njen zamenik Dejan Rakovac, pomoćnik predsjednice Radomir Milunović i član opštinskog veća Vladimir Dačić. Grejna sezona u našem gradu protekla je bez većih problema, a kako je istakao Miroljub Berić, direktor javnog komunalnog preduzeća Energetika, tokom letnjih mjeseci sledi remont instalacija i pripreme za narednu grejnu sezonu. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta priprema se za početak nove građevinske sezone, a također se privodi i kraju projekat postavljanja nove LED rasvete na području opštine Trstenik. Trenutno privodi se kraju zamena starih svetiljki sa LED svetiljkama, trenutno je negde oko 90 i nešto procenata završeno. Računamo da u narednih 10 dana biće gotov taj period implementacije. Ujedno se vrši i nadzor zamene. Takođe čekamo nakon tog perioda da prođe još jedan put i da vide da li još ima nekih problema. Uglavnom ono na terenu što smo videli i je da su nastali problemi kod ljudi koji su sami kupovali i stavljali svetiljke, kačili na našu mrežu i osvetljavali svoja dvorišta i bašte, i tako da to je utiče na ovaj projekat jer koji se odnosi upravo na energetsku efikasnost, pa molimo naše građane koji su to nelegalno postavljali da to skidaju, jer će nakon ovog perioda ići komunalna inspekcija koja će popisati sve te nelegalno postavljene svetiljke i davati naloge da se to skida. Od drugih nekih stvari koje bih istakao je to da trenutno to radimo na par nekih projekata velikih. Trenutno što je aktualno, evo, na primjer, vršimo nadzor nad radovima u vrtiću u Velikoj Drenovi. Izvestio bih građane da trenutno se rade keramički radovi, urađene su zidovi unutrašnji, elektroinstalacije. Takođe, čekamo ovih dana da to bude gotovo. Biće to jedan vrlo lep objekat značajan za našu opštinu. Ovih dana čekamo da opština potpiše ugovor o javno-privatnom partnerstvu sa odabranim izvođačem i da krenemo rekonstrukciju i asfaltiranje naših ulica i puteva. Javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan, po rečima direktora Milana Stojića, u prolećnim mesecima radi na tekućim poslovima koji su povereni svim službama ovog preduzeća. Trenutno najaktualnije je košenje zelenih površina. Već smo do sada, prošli cijel ovaj grad. Ostalo je još danas u toku dana da se završi jedan kvart i od sledeće nedelje već krećemo sa urezivanjem ograde. U narednom periodu krećemo i sa letnom sadnjom cveća, vršimo pripremu žardinjera i leja. Poradimo i po nalogu komunalne inspekcije na urezivanje i seči stabala. Pored toga, radi se na redovnom održavanju vodovodne i kanalizacione mreže, vodosnabdevanje je, sada bez ikakvih mogućih problema. Imamo trenutno možda malo više intervencija u naseljenom mestu Počekovina, mada u narednom periodu planiramo da je taj deo vodovoda odradimo koji prolazi kroz privatne parcele i izmestimo. Što se tiče pijace, pored redovnih aktivnosti,
na naplati i čišćenju pijačnog prostora. Vršimo pripremu već vaša za Svetu Bijelu, radimo na prikupljenju predstojećih dozvola za zatvaranje, da kažem, ulici, obeležavanje mesta za vašar. Pored toga imali smo, da kažem, intervenciju na krpljenje sanacije krova na zelenoj pijaci koji je prokišnjavao i, da kažem, mogu reći da smo sredili glavni ulaz na samu pijacu tako što smo ofarbali i sanirali kapiju. Što se tiče pogrebnih usluga, radi se, da kažem, na tekućim poslovima. Pored toga imamo, da kažem, preko 20 zahteva na izradi betonskih okvira i deo parcele koji smo kupili za proširivanje groblja, radi se na ograđivanju i zatvaranju. Sportski centar, po rečima direktora Nenada Smiljkovića, polako se priprema za rad otvorenih terena, a uskoro se očekuje i realizacija projekta postavljanja terena za mali fudbal sa veštačkom travom. U hali sportova imamo redovne aktivnosti, svi klubovi treniraju tokom nedelje, a vikendom su zakazane utakmice. U teretani imamo rekordan broj korisnika i svakim danom se povećava kako se bliži letnja sezona. Što se tiče male sale, tu dosta imamo, da kažem, veliki broj takmičara i korisnika. Što se tiče samog boks kluba, imamo dobre aktivnosti što se tiče i karatea i stolnog tenisa i vikendom su isto tu zakazane neke utakmice i neke aktivnosti. Što se tiče samog fitnessa, imamo dosta isto tu korisnika, naši difoci rade veoma dobro i tu smo, da kažem, u planu da odradimo još jedan termin za te korisnike koje koriste usluge fitness programa što se tiče sportskog centra Trstenik. Što se tiče otvorenog terena, imamo dosta aktivnosti u sređivanju teniskih terena zajedno sa teniskim klubom Trstenik i teniskim klubom Status. Radili smo u prethodnom periodu na sređivanju šljake i od 1. maja smo počeli da izdajemo teniske terene. Sama cena se nije menjala u odnosu na prošlu godinu i iznosi 600 dinara za jedan termin i to je, da kažem, najjeftiniji ovde u regionu. Što se tiče samog projekta teren sa veštačkom travom za mali fudbal, prošle nedelje smo potpisali sporazum sa Ministarstvom sporta i uskoro kreće javna nabavka i nadamo se da će u junu mesecu da počne realizacija tog projekta, što se nadam, kažem, da iskoristimo i letnju sezonu i da svi naši korisnici mogu da u julu mesecu, avgustu da koriste i taj novi teren. Što se tiče samog bazena, uskoro kreće saniranje i, da kažem, popravka bazena kako olimpijskog, tako i svih drugih bazena u okviru otvorenih bazena sportskog centra i nadamo se da će vreme da posluži i da 15. juna otvorimo otvorene bazene i da krenemo u realizaciju škole plivanja koja će da se održi od 1. jula do 1. septembra i sve sugrađane molimo da se na vreme javi i da na vreme prijave svoju decu za školu plivanja. Sastanak je završen konstatacijom rukovodstva lokalne samouprave da je za ovu kalendarsku godinu po utvrđenom planu i programu rada javnih preduzeća planirana realizacija brojnih kapitalnih projekata od vitalnog značaja kako za funkcionisanje opštine Trstenik, tako i na korist svih naših građana. Ministar državne uprave i lokalne samouprave u Vladi Srbije, dr. Aleksandar Martinović, posetio je opštinu Vrnjačka Banja, gde je sa rukovodstvom lokalne samouprave svečano otvorio jedinstveni upravni centar. Nakon obilaska zgrade opštine i jedinstvenog upravnog mesta u koje je resorno ministarstvo uložilo 4,2 miliona dinara, napravljenog po najsavremenijim standardima, ministar Martinović je istakao da je Vrnjačka Banja najbolji primer efikasnog rada svih službi u jedinici lokalne samouprave, a sa druge strane svakako je postala regionalni turistički centar, zahvaljujući odličnoj saradnji sa svim državnim institucijama. Mi smo danas ovde da bismo otvorili ono što se po zakonu o opštem upravnom postupku zove jedinstveno upravno mesto. Radi se o jednom zaista sjajnom projektu
koji omogućava građanima da praktično dolaskom na jedno mesto ostvare čitav niz svojih prava. Uvođenjem jedinstvenog upravnog mesta u naš administrativni sistem umnogome olakšali ostvarivanje prava građana, ali želim da kažem i privrednih subjekata. Predsednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović zahvalio se ministru Martinoviću na pomoći i podršci u realizaciji ovog projekta koji meštanima Vrnjačke opštine omogućava da na jednom mestu završi sve administrativne poslove. Dobili smo podršku finansijsku, dobili smo svu drugu podršku koja je moguća da otvorimo jedinstveno upravno mesto i da sa njime izađemo pred građane. Sama podrška i nagrada za dosadašnji rad lokalne samouprave, upošljenika opštinske uprave kojima se ja, da kažem, ovom prilikom zahvaljujem, jer su oni svojim ažurnostima i aktima doprinili da prvi izdamo elektronsku dozvolu, da među prve četiri opštine uvedemo elektronsku upravu. U Srbiji trenutno funkcioniše 38 jedinstvenih upravnih mesta, dok je, po rečima ministra Martinovića, planirano da do kraja godine bude otvoreno još njih 18. Načelnik policijske uprave Kruševac Ivan Milenković kaže da je jedan od prioriteta zaštita i bezbednost učenika i zaposlenih u školama, kao i očuvanje mira i sigurnosti svih građana. Jedan od prioriteta u radu Ministarstva unutrašnjih poslova jeste zaštita i bezbednost učenika, zaposlenih u školama, kao i očuvanje mira i sigurnosti svih građana. Načelnik policijske uprave Kruševac Ivan Milenković ističe da je pojačano prisustvo školskih policajaca, a u svim osnovnim i srednjim školama i pojačano prisustvo policije. Jedan od prioriteta u radu Ministarstva unutrašnjih poslova jeste zaštita bezbednosti učenika, zaposlenih u školama i škola, kao i očuvanje mira i sigurnosti svih građana. U cilju zaštite dece i maloletnih lica, kao najosjetljivije kategorije stanovništva i zaštite svih građana Republike Srbije, u osnovnim i srednjim školama u Srbiji pojačano je prisustvo policije, a tokom trajanja nastave obezbeđeno je stalno prisustvo školskog policajca. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova intenzivirat će u narednom periodu preventivne aktivnosti kao što su predavanja, tribine i interaktivne radionice sa ciljem podizanja bezbednosne kulture i svesti kod dece u cilju upoznavanja učenika sa svim rizicima sa kojima se mogu susreti tokom boravka u školi, na putu od kuće do škole kao i na društvenim mrežama. Ministarstvo još jednom apeluje na sve građane da sačuvamo razumnost i stabilnost, pogotovo kada su u pitanju naša deca koje informacije prate iz različitih izvora i medija. Neophodno je da njihovi profili na društvenim mrežama budu pod roditeljskom kontrolom, ali je jednako važno da odrasli pokažu najviši stepen odgovornosti i ne objavljuju i ne dele neproverene i neprimirene sadržaje na društvenim mrežama. Apelujemo i na decu da vode računa o ponašanju i pokažu svoju odgovornost kako bismo svi zajedno doprinjeli smanjenju vršnjačkog nasilja i učinili da škola bude bezbedno okruženje za život i rad učenika i zaposlenih u školama. Načelnik policijske uprave Kruševac obišao je danas nekoliko škola u Kruševcu i razgovarao sa pripadnicima policije, školskim policajcima i nastavnim osobljem, kao i sa pripadnicima saobraćajne policije koji dežuraju na prilazima školskim objektima. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije poziva građane koji poseduju neregistrovano oružje da ga do 8. juna ove godine predaju najbližoj policijskoj stanici. Obaveštavamo građane da osim ličnog dolaska i neposredne predaje mogu kontaktirati najbližu policijsku stanicu i pozvati policijske službenike da dođu po oružje i eksplozivne naprave i da ih preuzmu. Građani neregistrovano oružje, municiju i eksplozivne naprave mogu predati bez napuštenja svoga doma. Pozivom najbližoj policijskoj stanici koja će uputiti patrolu na datu adresu i oružje preuzeti. Naglašavamo da tokom perioda predaje neregistrovanog oružja do 8. juna, građani koji to učine neće snositi krivičnu odgovornost niti bilo koje druge posljedice, a neće morati da dokazuju poreklo oružja niti da donose bilo kakvu dokumentaciju. Ističemo da građani prilikom predaje nisu obavezni ni da se legitimišu. Ministarstvo unutrašnjih poslova poziva građane da se odazovu pozivu i do 8. juna bilo lično ili pozivom policiji da po neregistrovano oružje dođe, predaje nelegalno oružje, municiju i eksplozivna sredstva. Ujedno pozivamo i one građane koji nisu predali policijskim stanicama na čuvanje oružje nakon smrti vlasnika, da to mogu sada da učine. Građani mogu predati neregistrovano oružje svakog dana od 7 do 19 časova, bilo da je reč o oružju koje po zakonu ne može biti u posjedu građana, automatske puške i minsko-eksplozivna sredstva, tako i ostalo kratko i dugo vatreno oružje. Prema podacima iz trsteničke COVID ambulante, prethodnog dana obavljeno je 20 pregleda, dve osobe bile su pozitivne na koronavirus i nije bilo pacijenata sa težom kliničkom slikom.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je građane da 26. maja, dana kako je rekao u oči velikih i važnih odluka za Srbiju, dođu na najveći skup ikada održan u Srbiji. Poštovani građani Srbije, tuga, žalost i bol u Srbiji ne prolaze. Tuga za izgubljenom decom, žal za izgubljenim ljudima, divnim ljudima koji nikakvu krivicu nisu imali. Mi smo posle teškog udarca morali da pokrenemo akciju. I samo danas prikupili smo gotovo 3000 komada naoružanja i pokazali da ćemo biti u stanju da se borimo za mir, da sačuvamo ljudske živote i da promenimo mnogo toga. Pokazali smo tu dobru volju i prema našim političkim protivnicima koji su na brutalan način zloupotrebili tragediju. I u toku dana žalosti zakazivali svoje političke skupove sa jedinim ciljem da primene nasilje i da se nasilnim putem dočepaju vlasti. Nisu to ni krili. Samo su pokazali svima svoje lice o kojem smo ne tako retko nekada govorili. Bez obzira na sve, opet smo rekli da stojimo na raspolaganju, da smo spremni da razgovaramo o velikim i važnim promenama u državi. Nisu hteli da nas čuju, nisu hteli da slušaju, zato što misle da je trenutak da i bez izbora i bez ikakve volje naroda na silu dođu do vlasti, znajući da ih ljudi u Srbiji nikada nisu hteli i nikada neće hteti. I upravo zato mi smo spremni da razgovaramo o svim temama, od medija, realitija, učešća policije, neučešća policije, podnošenja ostavki različitih funkcionera ili ne, da se raspravlja o tome i u Narodnoj skupštini. Ništa od toga nije bilo dovoljno i neće biti dovoljno. Jedini njihov cilj je da se na silu preuzme vlast i da se Srbija uvuče u haos, nestabilnost, nemire i nerede. Upravo zato mi smo večeras se dogovorili i pozivamo sve građane Srbije da 26. maja, dan uoči važnih i velikih odluka za Srbiju, pozovemo ljude u odbranu slobodarskih, demokratskih vrednosti naše Srbije, da dođu na najveći skup ikada održan u Srbiji. Održat ćemo ga ispred Narodne skupštine ili na Trgu Republike u Beogradu 26. u poslepodnevnim i večernjim satima. Pozivamo sve ljude koji žele dobro Srbiji, koji žele da sačuvamo Srbiju, da odbranimo od onih koji bi da je uruše i da je unište po svaku cenu i da pokažemo na miran, dostojanstven, ponosit i demokratski način da Srbiju niko ne može da oduzme njenim građanima. Živela Srbija, vidjet ćemo se 26. maja na platovu ispred Narodne skupštine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je do sada predato više od 3000 komada oružja i kratkih i dugih cevi, desetine hiljada metaka različitih kalibara, kao i više minsko-eksplozivnih sredstava, dodajući da je to dobra vest, jer je toliko manji rizik za samopovređivanje građana Srbije kao i za povređivanje drugih. Akademija za nacionalnu bezbednost objavila je konkurs za upis studenata u prvu godinu osnovnih akademskih studija u školskoj 2023/24. Godini za studijski program Nacionalna bezbednost. Republički fond za zdravstveno osiguranje poziva osiguranike sa liste čekanja za ugradnju endoproteze kuka i kolena kojima je upućen dopis da se do 1. juna 2023. Godine izjasne da li žele da budu preusmereni u zdravstvenu ustanovu kojoj operacija može da se obavi u najkraćem roku. Rat u Ukrajini, 440. dan. Eksplozije u Černigovskoj oblasti, Kijevskoj regiji, centralnim i istočnim regionima Ukrajine. Francuski parlament pozvao Evropsku uniju da zvanično označi rusku vojnu grupu Wagner kao terorističku organizaciju. Žestoke borbe u Bahmutu. Rusija razmatra povlačenje sporazuma o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da su sve članice Severnoatlantske alijanse složne da Ukrajina treba da postane njihova članica, ali da je pitanje kada će se to dogoditi.
Obaveštavaju se poljoprivredni proizvođači sa područja opštine Trstenik da opština Trstenik organizuje odlazak na poljoprivredni sajam u Novi Sad 24. maja u sredu. Polazak je ispred zgrade opštine u 5 časova ujutru. Cena prevoza do Novog Sada i ulaznica za sajam je 2000 dinara. Poljoprivredni proizvođači plaćaju 50% od cene karte prevoza i ulaznice za sajam, odnosno 1000 dinara po osobi. Sva zainteresovana poljoprivredna gazdinstva za odlazak na sajam potrebno je da se prijave u kancelariji broj 3 opštinske uprave Trstenik. Za prijavu je potrebna potvrda o aktivnom statusu registrovanog poljoprivrednog gazdinstva u tekućoj godini. Prijave se primaju do popune slobodnih mesta, a najkasnije do 19. maja. Bliže informacije mogu se dobiti na broj telefona 037 714 333 lokal 107. Gost jutarnjeg programa televizije Trstenik bio je Milorad Pantić, predsjednik opšteg udruženja preduzetnika Trstenik. Sa njim smo razgovarali o radu, trenutnim aktivnostima i planovima ovog udruženja. Do početka COVID-a, do pre nekih eto 2-3 godine, mi smo u principu bili prisutni na svim sajmovima, na svim manifestacijama javnog karaktera i sa svih, svuda tamo gde smo bili doneli smo velika, ogromna, stravična priznanja koja su, gde smo imali prilike da se mi vidimo kao preduzetnici, kao privrednici, gde je mogla i opština Trstenik da se vidi i da se čuje o tome šta je to, šta se sve radi na nivou opštine Trstenik. Posle tog COVID-a malkice se stalo, zašto već vrlo dobro znate, pošto nije imalo mogućnosti za neki veći izlazak i tako dalje i tako dalje. Jedino šta se od svega toga, šta smo bili u situaciji, to je kada je u pitanju taj servis, da tako kažem, za zapošljavanje i tako dalje, pa smo na nivou opštine Trstenik u sklopu sa opštinom Trstenik našli za shodno da organizujemo sajam zapošljavanja. Nadamo se da ćemo ponovo to na jesen, ponovo ove godine, da od tih većih, jačih, zvaničnih manifestacija da obavimo i na neki način da pokušamo, koliko naše mogućnosti budu dozvoljavali, naravno i mogućnosti preduzetnika i privrednika opštine Trstenik, da te mlade ljude, tu mladu decu, što je moguće kvalitetnije i bolje zaposli, da ne bi bili u situaciji, u prilici da nam odlazi omladina sa područja opštine Trstenik. To je samo jedan segment od svega onoga šta sve hoćemo, šta planiramo i tako dalje. Naravno, u planu su nam i posete sajmovima, ukoliko se budu uopšte organizovali tokom ove godine, a sve će to na kraju krajeva i da zavisi i od same materijalne situacije, jer mi se doniramo sa određenim sredstvima koje članovi upravnog odbora i članovi opšteg udruženja preduzetnika i privrednika opštine Trstenik izdvajaju na godišnjem nivou. To je nešto sitno, to su suviše mala sredstva, znajući koliko je privreda opterećena, pa smo onda našli za shodno da neku sitnu članarinu da od tih ljudi da nam plaćaju, i normalno imamo neki 500.000 dinara tokom čitave vegetativne godine od opštine Trstenik, koja nam pomaže da bismo mogli što je moguće lakše da sve to prevladamo. U zavisnosti od tih sredstava zavisit će dokle ćemo, šta ćemo, kako ćemo i u kom pravcu ćemo da idemo. Sa tih 500.000 i ovo što sve mi imamo, vrlo dobro znate, nisu neka sredstva, nije to neki iznos sredstava, para i tako dalje, ali bez obzira na sve to, mi u sklopu svega toga uspevamo da opstanemo. Na ime toga nam i kancelarija koja je ovde u Radoja Krstića non stop, znači svakog radnog dana ujutro od 8 do 3 sata otvorena, gde mogu svi privrednici, preduzetnici, čak i građani opštine Trstenik da se pojave, da dođu, da zatraže bilo kakvu informaciju koja je nama normalno dostupna i sa kojom mi raspolažemo, i ujedno mogu kod nas da tamo dobiju ne samo informaciju, nego mogu primjera radi, ako hoće,
a bez ikakve nadoknade, da bilo kakav dokumenat ili bilo šta da isfotokopiraju, da im treba ili već ne znam šta sve i tako dalje, da bi mogli da se pojave u nadležnim službama na nivou opštine. 10. maja obeležava se Međunarodni dan fizičke aktivnosti pod sloganom Kretanjem do zdravlja. Ovaj datum ustanovljen je 2002. godine od strane Svetske zdravstvene organizacije u cilju podizanja svesti o značaju i važnosti redovne fizičke aktivnosti u očuvanju i unapređenju zdravlja. Mališani u vrtiću Biseri obeležili su ovaj dan. Svetska zdravstvena organizacija je u cilju podizanja svesti celokupne svetske javnosti o značaju i važnosti redovne fizičke aktivnosti u očuvanju i unapređenju dobrog zdravlja i blagostanja 10. maja 2002. godine pokrenula globalnu inicijativu za obeležavanje Međunarodnog dana fizičke aktivnosti. Ovaj dan se u našoj zemlji obeležava pod sloganom Kretanjem do zdravlja. Danas je Međunarodni dan fizičkih aktivnosti. U svim grupama u predškolskoj ustanovi on se obeležava kroz fizičke aktivnosti. Cilj nam je da kroz te fizičke aktivnosti održimo povećanje obima pokreta i mišićne mase kod dece, izdržljivost, brzinu pokreta, smanjenje bola, razvijanje koordinacije pokreta, poboljšanje statusa i položaja tela. Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Svake godine najmanje 1,9 miliona ljudi širom sveta umre od posledica fizičke neaktivnosti. Najmanje 30 minuta redovne fizičke aktivnosti usmerenog intenziteta 5 puta sedmično smanjuje rizik od nekoliko hroničnih nezaraznih bolesti. Veća aktivnost ima i više koristi. Fizička neaktivnost je nezavisni faktor rizika za nastanak nezaraznih bolesti na koje može da se utiče. Širom sveta do 2015. godine predviđa se povećanje smrtnih slučajeva od hroničnih nezaraznih bolesti za 17% ukoliko se ne preduzmu aktivnosti i ne utiče na uzroke. Svetska zdravstvena organizacija je na čelu međunarodnih razvoja i promocija fizičke aktivnosti, pružajući podršku zemljama članicama u jačanju politike i omogućavajući dijalog između kreatora politike, zdravstvenih eksperta, privatnog sektora, nevladinih organizacija i medija, u 2014. usvojila globalnu strategiju o ishrani, fizičkoj aktivnosti i zdravlju, koja ima za cilj da unapredi javno zdravlje putem pravilne ishrane i fizičke aktivnosti. Moj današnji apel je bio, vežbajte i kad vam se to ne radi, jer to će vam kasnije dobro doći. Prema preporukama Svetske zdravstvene organizacije, odrasli bi trebalo da upražnjavaju najmanje 150 minuta umerene ili najmanje 75 minuta intenzivne fizičke aktivnosti nedeljno. Deci je potrebno najmanje 60 minuta umerene do intenzivne fizičke aktivnosti dnevno. Od pola i starosti, zdravstvenog stanja, a posebno u odnosu na stanje utreniranosti, to jest kondicije, zavisi i izbor vrste aktivnosti, njena učestalost i trajanje. Redovna, umerena fizička aktivnost unapređuje rast i razvoj dece i mladih, povećava samopouzdanje, samopoštovanje i stvara osjećaj pripadnosti zajednici. U prostorijama Gradske uprave Kruševac zasedao je programski savet na kome je doneta odluka da ovogodišnji dobitnik Belovodske rozete bude glumac, scenarista, režiser i novinski kolumnista Radoš Bajić. Tradicionalna manifestacija Belovodska rozeta, koja se ove godine održava po 47. put, otpočeće 10. i trajaće do 16. jula. Program počinje radom vajarske kolonije Belovodski peščar i mozaičarske kolonije Mladen Srbinović u Beloj vodi, a jednoglasnom odlukom programskog saveta za ovogodišnjeg dobitnika izabran je Radoš Bajić, glumac, scenarista, režiser i novinski kolumnista. Pred krajem ove manifestacije biće održano i završno veče, naravno i uručenje Belovodske rozete i beseda, a savjet je odlučio da ove godine nagrada Belovodska rozeta pripadne Radošu Bajiću, našem proslavljenom glumcu, reditelju, scenaristi. Nama posebno dragom jer eto, rodom je iz ovog kraja, a svakako i posebno je proslavio naš kraj svojom serijom Selo Gorija, Baba se češlja i na jedan zabavan, ali istinit način opisao i život naših ljudi na selu. Tako da ovom prilikom u ime saveta i u ime grada Kruševca čestitam dobitniku rozete. Svake godine ova manifestacija okupi brojne likovne umetnike kao i vajare. Vajara imamo, ja mislim, negde oko 70, ali imamo, nas raduje što imamo i mladih ljudi koji su sada vajari, znači koji to nastavljaju i tu tradiciju. Dolaze nam i sa
Iz Niša smo imali prošle godine isto ljudi koji su dolazili kao vajari da budu. Znači, tradicija se uglavnom nastavlja i to nas mnogo raduje. Samim tim, Belovodska rozeta da je, da ne postoji i da je, kad ne bi bilo, ne bi ni tih vajara bilo, ne bi ni imalo uticaja tolikog. Najveće na zgradi Skupštine Srbije, na Hilandaru, crkva Svetog Marka u Beogradu, u Francuskoj rađeno je. Sad recimo konkretno imamo gde naši vajari rade i na Nijegarini vodopad, ima Srpsku crkvu, radili su u Kanadi, u Argentini. Taj Belovodski peščar proslavio je Belu vodu, da kako možemo da kažemo. Manifestacija Belovodska rozeta održava se od 1975. godine, dok se od 1988. godine u znak priznanja za umetnički, kulturni i naučni doprinos srpskoj kulturi zasluženim pojedincima dodeljuje priznanje Belovodska rozeta. Obaveštavaju se korisnici koji su dobili aprilske račune za grejanje sa datumom dospeća 30. april, da treba da stoji 20. maj tekuće godine. Uplate po ovim računima mogu se vršiti do 20. maja, a nakon tog datuma zaračunava se zakonska zatezna kamata. Javno-komunalno preduzeće Energetika izvinjava se korisnicima zbog greške u računima. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 80 saobraćajnih nezgoda, u kojima su povređene 24, a poginulo jedan učesnik u saobraćaju. Podsećamo da policijski službenici saobraćajne policije u zonama svih osnovnih i srednjih škola u zemlji preduzimaju mere kako bi se očuvala bezbednost dece u saobraćaju. Uprava saobraćajne policije koristi priliku da apeluje na vozače da obrate posebnu pažnju u zonama škola, a u prvom redu da poštuju propisane ograničenje brzine, odnosno da prilagode brzinu kako bi mogli bezbedno da zaustave vozilo i propuste pešake na pešačkom prelazu. S obzirom da se i danas zbog povoljnih vremenskih uslova na putevima očekuje veći broj motocikala, mopede i bicikala, apeluje se na vozače pomenutih vozila da poštovanje propisa doprinesu očuvanju svoje bezbednosti. Javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan Trstenik obaveštava građane da će ulica Kneginje Milice od raskrsnice sa ulicom Milana Rajčevića do raskrsnice sa ulicom Aleksandra Babovića biti zatvorena za saobraćaj 3. juna 2023. godine od ponoći do sutradan u 22 časa zbog održavanja gradskog vašara. Mole se građani da svoja vozila uklone i ne parkiraju u ulici Kneginje Milice od ulice Milana Rajčevića do skretanja u ulicu Aleksandra Babovića u navedenom terminu. U Velikoj Drenovi preminuo je Branislav Mutavdžić Baja. Rođen je 2. oktobra 1942. godine od oca Miloša i majke Ružice. Kao nastavnik i pedagog brojnih generacija đaka ostavio je neizbrisiv trag u osnovnoj školi u Velikoj Drenovi. Bio je vrstan sportista i sportski učitelj. Kao učenik u Beogradu postao je član tima fudbalskog kluba Partizan. Po preporuci trenera Đorđa Vujadinovića prelazi da igra u OFK Beograd, gde je pokazao svoj impresivan talenat i umeće. Ubrzo je postao i član mlade ekipe OFK Beograd kod trenera Đorđa Milića. Na turniru u Nemačkoj 1961. godine zadobio je tešku povredu i okončao fudbalsku karijeru u Beogradu. Vratio se u zavičaj i zaposlio u preduzeću Dr. Milunović i zaigrao u prvoj postavi u timu Trstenika. 1965. godine završio je u Beogradu Višu pedagošku školu Odsek fizičke kulture i ostvario veliki životni san postavši nastavnik. Uporedo sa radom u prosveti, sa puno žara, posvećuje se razvoju sportskog života u Velikoj Drenovi. Baveći se raznovrsnim aktivnostima u prosveti i kulturi, a najviše u oblasti sporta, on je bez sumnje bio jedna od najuglednijih i najuticajnijih ličnosti u razvoju sportskog života u Velikoj Drenovi, ali i u susednim selima. Formirao je fudbalski klub 15. oktobar, bio mu prvi trener, a zatim postaje i trener ženskog rukometnog kluba Prerovo, koji će pod njegovim vođstvom postati jedan od najuspešnijih ženskih seoskih klubova u Jugoslaviji. Od oktobra 1970. godine bio je u braku sa suprugom Vukosavom. Otac je dve ćerke. Za razvoj sporta u Velikoj Drenovi i obrazovanje brojnih generacija u ovom selu, Branislav Mutavdžić Baja ostavio je nesebičan doprinos i neizbrisiv trag.
sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U četvrtak promenljivo oblačno, malo sveže i nestabilno povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, u Košarskom području umeren i jak jugoistočni. Najniža temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna od 13 do 17 stepeni. U petak promenljivo oblačno i nestabilno povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, u Košarskom području umeren i jak i jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 11, a najviša dnevna od 17 do 20 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji.